Fino. Ne može bolja borba. Fina borba. Bitno da je fina bodnja ako pobjedi. Svaka čast, znaš šta je, i baš su super. Pa i ovaj niđa nije išao.
valjati u mene? Pa nema, ekstra vada bola. Ma ekstra. Ovo je, nema dalje. Zna je rogom, zna je sve. Ekstra. Neovisno ko pobjedi, izgubi, ali oba da dobra. Nema šta. Ma nema, pa ovo. Ovo treba izdržat. Crveni! Neka, pošteno.